I naredno pitanje je u kontekstu, odnosno u neposrednoj vezi sa prirodnim pitanjem. Selam, da li je dozvoljeno slušati sevdalinku i šta uraditi u tom slučaju ako ste musafir u toj kući, otići u drugu prostoriju ili... Čovjek kada vidi zlo, treba da na najljepši način upotrebi metodu kojom će ga spriječiti, iznaći načina, znači da ne bude on saučesnik u nečemu što Allah subhanahu wa ta'ala ne voli. Kada je pitalo bilo kakva pjesma u kome ćemo naći instrumenti koji se sevdalinka kao narodna pjesma bosanskog čovjeka nema okvira nekada islamskog i proizvode, iako nekad naginje u tematici nečemu što se to je vezano za islam, ali u osnovi se često bude izvađeno kao što je običaj džahili džahila koji upravo pjesmu izvode instrumentima kojima žele da istaknu istinu, ali na takav način nije ispravno da prihvatamo ono što nije uskladno.